بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محمد صلى الله عليه وسلم kao najbolji čovjek, najbolji poslanik i najbolje Allahovo stvorenje. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ima znači svoje posebnosti. I inshallah o njima ćemo da govorimo, znači posebnosti njegove i posebnosti također njegovog umeta i posebnosti ashaba, a imaju posebnosti nekih mjesta kao što je Meka još od vremena Ibrahima alejselam, a ima i posebnosti Medine, znači od vremena ili Jesriba kako je staro bilo ime za Medinu, znači Medine tu ne bi, pa skraćeno El Medina, znači ima posebnosti za mjesto, za mjesto Medine, i ima posebnosti još od vremena jeli Davud alejselam, posebnosti jeli Kuca, posebnosti svetog mjesta Mesidžul Aksa u Palestini. Znači mnoge posebnosti i o nekima ćemo sada da ispomenemo ovdje. Znači prva i najvažnija za nas ovdje posebnosti, znači Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znači, vjerovjesnici su prije znali, znači imali su putem objave znanje, informaciju da će doći Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da će doći jedan Allahu poslanik, znači taj zadnji Allahu poslanik mora doći, jeli, i to je jedan od velikih predznaka sudnjeg dana, znači za sve ostale narode, znači za vremena Isa alejhiselam, u vremenu Musa alejhiselam, u vremenu Ibrahima alejhiselam, znači svi su znali, svi su imali vjerovanje u sudnji dan, znači u zadnji dan, kıyametski dan, ali su znali da se to neće desiti njihovom vremenu, zato što su znali da će se desiti, da će doći posljednji Allahu poslanik, da će doći Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Tako da oni u svom vremenu nisu mogli očekivati sudnji dan. A inače, kao što znamo, najvažniji za nas, za svakog muslimana, je važniji je znači dan, zadnji dan života, dan do kog ćeš umjeti, nego sudnji dan. Kako važniji? Pa važniji sa tog, s te tačke gledišta, da do svoje smrti, do tog dana možeš nešto da učiniš za sebe, za svoju vjeru, znači dobrih dijela možeš da učiniš, loših da se prođeš, da se pokaješ, dok znači poslije smrti svi događaji ne može se na njih nikako uticati. Znači kad će sudnji dan, kako će biti suđeni, nagrada i kazna za dobra i za loša djela. Znači u to ne možemo nikako, o tome samo imamo neke informacije, u to ne možemo nikako, niti možemo da utičemo, niti možemo da promijenimo nekakvim kajanjem, nekim radom. Poslije smrti nema ništa, znači duša ne umire, ona osjeti ukus smrti, ali tijelo znači se raspadne. Kod vjerovjesnika se to ne dešava i to je jedna recimo od razlika kod vjerovjesnika i drugih ljudi, i između ostalog razlika Muhammeda sallallahu sallam i nas. Spominje se tamo u predaji čak i da se tijela šehida neće da se, znači da su i tijela šehida zabranjene na zemlji, ali to je slabo predanje, to nije tačno. To se desilo do duše na Uhudu, znači šehidi sa Uhuda, i tako možda se nekim ima jeli događaja tako da se desilo da su tijela ostala dugo vremena, da se nisu čula, da se nisu raspala tijela šehida i na mnogim mjestima gdje god džihad bio. Ali znači to je bilo, kao što kaže znači ulema, kao to je bio izuzetak tu, a inače da se tijela šehida neće nikako raspasti, znači to znači nije sahih, to je kao dokaz ili dodatak u hadisu, neko je znači dodao to, a ono za tijela vjerovjesnika Allaha i poslanika da je jeli zabranjeno zemlji da jede njihova tijela, to je svakako tačno i to je jeli provjereno. Znači svi su znali, ili mnogi su vjerovjesnici znali, imali su znači u obavezu da uzmu, kao što se znači spominje u Kur'anu, u suri Alu Imran između ostalog, jeli da prihvate, da se obavežu Allahu subhanahu wa ta'ala, znači da posvjedoče da će jeli kad im dođe, kad im Allah znači pošalje poslanika, da će potvrditi, koji će potvrditi ono što je istina. Znači svaki vjerovjesnik, poslanik će da potvrdi poslanstvo i vjerovjesništvo i istinu onu sa kojom je došao vjerovjesnik koji dođe poslije njega. To je jedna od tih stvari
I to se spominje, znači, u Kur'anu, u suri Alu Imran, 81. ajetu. I, znači, mnogi govore, neki učenjaci, ili neki učenjaci smatraju, znači, da su oni znali, poznavali su, znači, Muhammeda sallallahu selem, njegovo poslanstvo, mjesto u kojem će se pojaviti, vrijeme u kojem će se pojaviti, hidžu, kako će činiti i opis, znači, njegove vrline, znači, to neki učenjaci smatraju, to neki tvrde, znači, ne mora biti tačno ovo što govori jedan dio uleme, znači da su sve pojedine te stvari znali, ali su neke stvari sigurno znali, o, znači, kao što se spominje u tom ajetu, jeli, Euzu billahi mine šeitanir rađim, wa iz ahadallahu mithaqan nebijina lema ateitukum min kitabim wa hikmetin thumme jaekum resulum musaddiku lima maakum letu'minun nebihi wa letansurunne. قال اقررتم واخذتم على ذلكم اسري قالوا اقررنا قال فاشهدوا وانا معكم من الشاهدين. Znači, iz toga ajeta se vidi da će potvrditi ulema izvlači zaključak da su neke stvari morali znati ili o poslanstvu o Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, a i o nekim drugim jeli vjerovjesnicima. Znači, jeli otvorena su vrata tome razumijevanju. A pogotovo je, znači, u dovi Ibrahim alejhi selam, gdje se spominje, znači, to je svakako poznato, gdje je učio, jeli, da Allah im pošalje da im da poslanika, vjerovjesnika, kao što se spominje u suri Bekara, jeli, gdje kaže Allah subhanahu wa ta'ala, znači Ibrahim alejhi selam uči tu dovu, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alejhim ayatike wa yuallimuhumul kitabe wal hikmete wa yuzakihim innaka antal azizul hakim. Znači, gospodaru naš, pošalji im poslanika, jednog od njih, koji će im ajete tvoje kazivati i knjizi ih i mudrosti učiti i očistiti ih, jer ti si uistinu silan i mudar. Znači, dova Ibrahim a.s. ova se dova odnosi svakako na Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, jeli u Meki, jedini poslanik koji je došao